prijavio na ovu školu? Šta je bilo što? Za ovu školu sam se prijavio zato što smatram da znanje nikad nije dosta i da sticanje neformalnog znanja ima podjednak značaj kao i formalno obrazovanje, jer možete, na ovaj način možete da steknete znanje na neposredan način u nekoj dosta opuštenijoj formi za razliku od formalnog obrazovanja i smatram da pored nekog znanja koje stičete na fakultetu, da morate da imate diferencijalna znanja iz raznih oblasti kako bi mogli da odgovorimo društvenim potrebama i stalnim, permanentnim društvenim promjenama i društveno-ekonomskom napretku. Ova škola nosi naziv socijalna ekonomska prava Evropske unije, pa u skladu sa tim nazivom mislim da moramo da budemo spremni za moment kada naša država uđe, tačnije pristupi Evropskoj uniji, kako bi mogli na najadekvatni način iskoristiti sve mogućnosti koje nam pruža Evropska unija kao jedna od najznačajnijih međunarodnih organizacija. Hvala vam.